So for instance, if it would grow on a wooden artifact. Ako bi rastao primjerice na drvenom predmetu, drvo bi nakon nekog vremena nestalo u morskoj vodi, ali bi koralj poprimio oblik tog drvenog predmeta, prožimajući drvo i možda se čak s njime hranio tijekom vremena, ali bi očuvao oblik tog drveta. Tijekom istraživanja, Moller je izučavao naročite strukture koralja u Nuebi koje se razlikuju od ostalih koralja u zaljevu. Za razliku od koralja sa sjevernog i južnog dijela Kapskog zaljeva, koji su u obliku velikih zbijenih grebena i koji pokrivaju po nekoliko hektara, oblici u Nuebi su prilično manji, razbacani su nasumice po morskom dnu. Kad smo ronili kod Nuebe i snimali dno, tražili smo izvjesne strukture, oblike koji su pod kutom od 90 stupnjeva ili kružne objekte u obliku kotača. Već prilikom prvih istraživanja u Nuebi, jedan prepoznatljiv oblik često se nalazio na dnu mora. Vitka struktura u obliku stola koja je ponekad stajala na jednom kraju s osnovom obloženom koraljima, prava osovina i okrugli vrh. A straight shaft and a circular top. To je taj kut od 90 stupnjeva između nečega što sliči na osovinu i kotač. Ovo se može vidjeti u nekoliko inačica i vrlo se razlikuje od normalne koraljske izrasline. Izgleda da je ta struktura napravljena ljudskom rukom i da je zatim obrasla koraljima. Dok su mnogi od mogućih artefakata nađenih na obali Nuebe prekriveni koraljima, to nije bio slučaj kod jednog vrlo značajnog otkrića. To je drvena struktura u obliku kotača i prekrivena je zlatom ili elektrumom, mješavinom srebra i zlata. Koralji se nisu mogli primiti na nju. Vrlo je dobro očuvana, ali je vrlo krhka. Njezin drveni sadržaj se rastvorio, a polomila bi se pri pokušaju da je pomaknete. Kad je ovaj predmet otkriven, prvo su ga fotografirali, pa su ga ostavili da miruje na dnu mora. Naknadnom analizom oblika i dizajna zaključeno je da je riječ o zlatnom kotaču bojnih kola koji ima 4 žbice i koji je naslikan na grobnici 18. dinastije datiranoj u doba izlaska. Kad je pregledao fotografske dokaze, a i sam ronio nekoliko puta do njih, Moller je zaključio da ovdje treba sprovesti podrobnu i sustavnu pretragu morskog dna. Istraživački tim Discovery Media spustio je daljinski upravljane kamere pod vodu. Nadzirući kameru s broda, pokretali su je po morskom dnu, a ona je slala snimke. Što se sve proučavalo? Spustili smo se do dubine 80 do 90 metara i dublje, što se nije moglo učiniti uobičajenim ronjenjem. Istraživanje robotiziranom kamerom pomoglo je da se pronađu mnogi drugi srodni objekti, koraljni oblici pod pravim kutom s lukovima, diskovima i ravnim osovinama, a sve spojeno u cjelinu koja podsjeća na slupane dvokolice.